Dobroveče, pratite Dnevnik. Kraj radne sedmice obilježili su ovi događaji. Obilježen dan oslobođenja i dan općine Ključ. Tokom manifestacije je otkriven spomenik Omeru Filipoviću. 1200 je bilo u logorima. To su sve podaci koji govore kroz šta je sve Ključ prošao, podijeljen na dva dijela i zato kažem sigurno, znači nije isto oni gradovi koji su doživjeli onu sudbinu Ključa, oni gradovi gdje nije bilo pomjeranje stanovništva. Ko će od poslodavaca isplatiti jednokratnu pomoć od 1080 maraka kao mjeru pomoći federalne vlade? Realni sektor će gotovo sav isplatiti, osim koje u gubitku. O jednokratnoj pomoći, ali i drugim temama, premijer Unsko-sanskog kantona razgovarao sa predstavnicima nekoliko sindikalnih organizacija. Upriličeno otvorenje tradicionalnog Cazinskog sajma. Imamo oko 170 izlagača koji predstavljaju i izlažu svoje poljoprivredne proizvode, proizvode kućne radinosti, domaće proizvode, poljoprivrednu mehanizaciju i opremu. Posjetom mezarima, spomen obilježjima, kulturnim, vjerskim i sportskim događajima, jučer je obilježen dan oslobođenja i dan općine Ključ. Prije 27 godina u akciji Sana 95 oslobođeno je nekoliko krajiških gradova i općina, među njima i Ključ, čiji su stanovnici doživjeli brojne zločine i ubistva. Na to su podsjetili zvaničnici općine i kantona, učesnici rata, oslobodioci i građani Ključa, koji su prisustvovali otkrivanju spomenika Omeru Filipoviću, istinskom borcu za Bosnu i Hercegovinu, koji je ubijen na Manjači. Ključ je prije rata imao 39.000 stanovnika. Skoro svi Bošnjaci i Hrvati su protjerani, a oni koji su je nisu uspjeli spasiti ubijeni su, zarobljeni ili pak mučeni i bačeni u grobnice. Okosnicu odbrane Ključa činili su borci 17. viteške brigade, a Ključana je bilo i u drugim korpusima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Imam jedan dio u 5. korpusu u 510. našoj slavnoj brigadi, znači gdje su dali veliki doprinos u oslobađanju Bihaćkog okruga, naravno poslije i cijelog kantona. 1200 bilo u logorima. To su sve podaci koji govore kroz šta je sve Ključ prošao, podijeljen na dva dijela i zato kažem sigurno, znači nije isto oni gradovi koji su doživjeli onu sudbinu Ključa, oni gradovi gdje nije bilo pomjeranje stanovništva. Svaki onaj koji voli Bosnu i Hercegovinu mora da zna da smo mi zaustavljeni u svom oslobodilačkom pohodu i prema Banja Luci, prema ostatku države Bosne i Hercegovine. I to moramo znati bez obzira na sva nastradavanja i žrtve koje smo imali, ipak smo mi iz ovoga rata izišli kao pobjednici i podignute glave. Na Golgotu koju su prošli Ključani od 1992. do 1995. godine, ali i uspješnost akcije Sana 95. u kojoj je pored ostalih oslobođeni Ključ, podsjetili su svjedoci dešavanja i nosioci vlasti na svečanoj sjednici održanoj povodom Dana oslobođenja. Ne treba nikako ni zaboraviti ljude iz Ključa i Sane koji su došli na slobodni teritorij Cazinske krajine, koji su s nama zajedno u 5. korpusu na kraju oslobodili ovaj Ključ. Danas smo svi sretni što živimo u slobodi, mada smo svjesni naši velikih gubitaka koje smo imali da bi Ključ ponovo živio u slobodi. Ključ se danas suočava s problemima sličnim kao i u drugim manjim lokalnim zajednicama. Zajednički problem svih je odlazak stanovništva. Angažmanom svih nivoa vlasti moguće je stvoriti bolje uvjete za život stanovnika, prilike za razvoj i zapošljavanje, pa u konačnici i njihov ostanak. Naravno, vlada kantona je stala iza svih infrastrukturnih projekata, podrške udruženjima, posebno evo kad su pitanje obilježavanja ovih značajnih datuma i to je ono što u budućnosti treba i nastaviti. Dan oslobođenja Saničke doline obilježen je polaganjem cvijeća na spomen obilježja, brojnim sportskim, vjerskim i kulturnim sadržajima koji za cilj imaju podsjećanje na heroje odbrane, slavu i uspjehe svih branilaca. Dan oslobođenja i dan grada sutra će obilježiti građani Bosanske Krupe. Tim povodom planirani su brojni događaji. Aktivnosti na obilježavanju počele su danas obilaskom spomen obilježja i šehidskih mezarja, gdje su ukupani poginuli borci 511. ali i iz ostalih brigada koje su branile Bosansku Krupu i tadašnji Bihaćki okrug. Građani su počašćeni i tradicionalnom velikom rođendanskom tortom na trgu Alije Izetbegovića. Sutra je planirano centralno obilježavanje, odnosno svečana sjednica gradskog vijeća, na kojoj će se okupljeni prisjetiti ratnih
događaje 90-ih i dana kada je nakon 3,5 godine okupacije sloboda stigla u grad na Uni. Ratnih dešavanja prisjetit će se i pripadnici tadašnje stanice javne sigurnosti Bosanska Krupa, koji su među prvima pružili otpor srpskim snagama tokom napada na grad. Planirano je postrojavanje veterana Ministarstva unutrašnjih poslova, svečana akademija kao i javna tribina, gdje će se govoriti o ulozi i značaju pripadnika MUP-a u odbrani Bosanske Krajine. Podsjetimo, 17. septembra 1995. godine u okviru vojne operacije SANA 95 borci i starješine 511., 505. i 503. brigade uz podršku drugih jedinica 5. korpusa oslobodile su Bosansku Krupu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv 6 osoba zbog koruptivnog djelovanja u procesu konkursa za zaposlenje u graničnoj policiji Bosne i Hercegovine. Ovih 6 osoba, od kojih je jedna iz Bihaća, terete se da su djelujući kao uvezana grupa nezakonito zahtijevali i primali novac od kandidata koji su konkurisali za radna mjesta policijskih službenika u graničnoj policiji, kako bi pomoću koruptivnog djelovanja i zloupotrebe položaja ishodili i omogućili veći broj bodova, kao i prijem istih u radni odnos u graničnoj policiji, a za sebe pribavili nezakonitu imovinsku korist. Tužilaštvo je zatražilo oduzimanje nezakonito stečene imovinske koristi, a optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine, objavilo je državno tužilaštvo. Ljetos je vlada federacije donijela uredbu o isplati jednokratnih pomoći različitim kategorijama stanovništva. Tako su ratni vojni invalidi, civilne žrtve rata kao i penzioneri dobili po 100 maraka pomoći, što im je isplaćeno iz budžeta federacije. Sljedeća, ali ne i obavezna uredba je pomoć radnicima u visini od 1080 maraka, koju bi trebali isplatiti poslodavci dok bi se država odrekla poreza i doprinosa. Ipak postoje i određene nedoumice i kod radnika i poslodavaca. Temom se bavila Aida Štilić. Radnike širom federacije isplata jednokratnih pomoći posebno je zainteresovala prije nekoliko dana kada je objavljeno da su kompanije poput BH Pošte, BH Telekoma, Cesta Federacije BiH, dakle one gdje su plaće radnicima više od realnih i to za nekoliko stotina maraka više, isplatile jednokratne pomoći. Međutim, koliko je realno da svi radnici očekuju ovu pomoć? Krenimo od predlagača, federalnog premijera. Realni sektor će gotovo sav isplatiti, osim koje je u gubitku, ali to ne mogu uraditi sad. Mnoge firme mogu, zdrave su, znamo mnoge koje su isplatile, ali znamo kroz udruženje poslodavaca da skupljaju novac, jel, da bi na kraju decembru ili u novembru isplatili. Koje su to firme isplatile pomoć od 1080 maraka, Novalić nije imenovao. Imenovati ih ne mogu ni u udruženju poslodavaca. Ne znamo koje je, nažalost mi ne vodimo evidenciju, niti su firme dužne da nas ni izvještavaju, dakle mi to saznamo preko medija. Radnici realnog sektora u stvari su najviše i zabrinuti da ova socijalna pomoć pri inflacijskom udaru njima neće biti isplaćena. Trgovački sektor je taj u kojem je najveći broj zaposlenih. Niti jedan od tih poslodavaca nije do sada ni najavio da će do isplata doći. Riječ o značajnom iznosu koji je posebno za kompanije koje broje veliki broj radnika u ovom sektoru ipak značajno izdvajanje. Mislim da bi puno bolja opcija bila da se poslodavcima dala mogućnost da ovaj iznos isplate u dijelovima, dakle obročno u nekim ratama, a ne kao fiksni iznos. Sukcesivna isplata ove pomoći, upozorili su iz Poreske uprave Federacije Bosne i Hercegovine, nije moguća jer onda bi bila oporezovana. Samo jednokratna pomoć, ova od 1080 maraka, ne podliježe isplati poreza. Mi zadnje informacije koje imamo je to da ova sukcesivna isplata nažalost neće biti omogućena, da će vrlo vjerovatno doći do promjene uredbe, dopune uredbe na način da se omogući različit iznos isplate radnicima.
Nisu to jedine manjkavosti ove uredbe. Selvedin Šatorović, predsjednik Saveza samostalnih sindikata BiH za medije, je ukazao i na to da ni budžetskim korisnicima ne može tek tako biti isplaćeno po 1080 maraka. Nelogično je očekivati od kantonalnih vlada da iz svojih budžeta isplaćuju obaveze koje im bez prethodne konsultacije nametne vlada federacije. Radi se o klasičnom izbjegavanju odgovornosti za tešku ekonomsku situaciju i bacanje prašine u oči radnicima, dodao je Šatorović. Pare postoje, ali mi ih moramo obezbijediti kroz rebalans budžeta, kaže premijer Unsko-sanskog kantona, te ukazuje i na sljedeće. Vlada federacije jasno mora dati uputstvo kako i na koji će način biti plaćeni doprinosi za koje su oni rekli da će oni snositi. Ako je zakonom definisano da se moraju paralelno platiti doprinosi i pomoć, onda moramo mi znati. Je li ovo sad neki jeftin politički trik pred izbore ili nešto? Mi samo tražimo jasno pojašnjenje kako ispoštovati zakon kada je u pitanju uplata doprinosa i uplata ostalo. Da je ovo dio predizbornog folklora, odnosno ovog puta i otvorena kupovina glasova, govori i činjenica da isplata pomoći radnicima uslijed inflacijskog udara se može, a i ne mora desiti. Poslodavci nikakve loše posljedice snositi neće, jer im je federalna vlast dala mogućnost da izaberu šta će uraditi. Rezultat toga će naravno biti da će ponovo radnici u ovom sektoru biti oštećeni, s obzirom da će poslodavci izabrati opciju koja im je stavljena na raspolaganje, to je da ovaj iznos ne isplate. A onima s početka ovog priloga, zaposlenim u kompanijama koje se vežu i naslanjaju na vlast i koji godinama u stvari jesu najvažniji dio glasačke mašinerije u državi, novac je već na računima. Pa je tako, odnos vlasti prema onima koji realno pune budžete ovog puta dobio još jasnije lice diskriminacije među radnicima javnog i privatnog sektora. O ovoj temi bilo je riječi i na sastanku kantonalnog premijera sa predstavnicima nekoliko sindikalnih organizacija iz Unsko-sanskog kantona. Govorilo se i o završnim aktivnostima vezanim za javni poziv za sudske nagodbe, kao i o potencijalnim izmjenama kantonalnog i federalnog zakona o plaćama u organima uprave. Predstavnici sindikata sumirali su aktivnosti oko potpisivanja sporazuma o visini osnovice i boda za obračun plate državnih službenika, a čiji nacrt je u aprilu prošao proceduru prikupljanja mišljenja, te je dostavljeno od resornog ministarstva vladi na davanje saglasnosti. U nastavku dnevnika ćemo se vratiti socijalnim temama, ali prije toga slikom idemo do Cazina gdje je otvoren tradicionalni Cazinski sajam. U središtu ovog grada oko 170 izlagača ima priliku promovirati poljoprivredne proizvode, mehanizaciju i opremu, ali i proizvode iz kućne radinosti. Primarni cilj je promocija upravo onog što rade ovdašnji građani, ali način je ovo i pomoći poljoprivrednim proizvođačima u itekako teškim vremenima. U naredna tri dana građanima je ponuđen različit sadržaj edukativnog i takmičarskog karaktera. Spoj tradicije, kulture i svega što građani tokom godine rade u različitim sferama predstavljeno je danas u Cazinu. Više od 100 izlagača dokaz su da u ovoj sredini poljoprivredna proizvodnja, uprkos svim problemima, ipak uspijeva. Imamo puno izlagača, to jest imamo oko 170 izlagača koji predstavljaju i izlažu svoje poljoprivredne proizvode, proizvode kućne radinosti, domaće proizvode, poljoprivrednu mehanizaciju i opremu. Naravno imamo i izlagače kućnih ljubimaca, pasa i one izlagače krupne stoke koji će uzeti takmičenje treći dan sajma, naravno takmičarskog dijela gdje smo i mi pripremili nagrade za osvojena prva mjesta. Podrška različitih nivoa vlasti nije izostala jer je primarni cilj promocija domaćih proizvoda, ali i realizacija projekata na koje se već duži period čeka. Ovo smo mi, jeli, izvodno ono naše. Ovdje imamo spoj tradicije i kulture, kao što ste rekli, sa evo modernim. Vidjeli smo ovamo najmodernije mašine koje naš poljoprivrednici koriste, a vidjeli smo i ono odakle se počinjalo od arana ovdje motora do naših obrtnika koji su nešto uradili lično svojom rukom. Zajednička podrška kroz javno-privatno partnerstvo, da dođemo do konačno sušerena područka kantona, da dođemo do silosa za kada su pitanje rubne rezerve i sve to idemo u tom pravcu zajedno. Znači, naš cilj je poticat poljoprivrednu proizvodnju, to je jedna od glavnih grana kada je u pitanju Unsko-sanski kanton uz turizam i u tom pravcu ćemo nastaviti dalje.
Dugi niz godina tradicije, mogućnost predstavljanja proizvoda, ali i nove saradnje, dovoljni su razlozi za svake godine sve bolju organizaciju. Mislim da smo možda prva lokalna zajednica u Bosni i Hercegovini po iznosu podrške poljoprivrednoj proizvodnji i uopće malom biznisu. Milionske su cifre, ove godine će biti negdje 800 do 900 hiljada maraka ulaganja, direktne podrške tom sektoru. Ipak kriza, poskupljenja i sve teži život u Bosni i Hercegovini itekako se osjete. Koje ne osjeti, ali uglavnom nije veliki neki velika razlika, ljudi hranu moraju kupiti. Za hranu izgleda da imaju, ali sad za nešto ovo što je, na primjer, evo, dajem primjer nešto što je skuplje, normalno da je to malo zategnuto. Ali hrana uvijek ide. U okviru ovogodišnjeg sajma bit će održana i stručna predavanja, a bogat plasman proizvoda izložen je i naredna dva dana u središtu Cazina. Sindikalna potrošačka korpa koju je Savez samostalnih sindikata izračunao za august iznosi 2900 maraka i za 232 marke je skuplja u odnosu na prethodni mjesec. Cijena osnovnih životnih namirnica iz dana u dan raste, a plate su u najvećem broju slučajeva na istom. Preživljavanje u Bosni i Hercegovini sa njemačkim cijenama u nivou je naučne fantastike. Minimalna plata prema odluci Vlade Federacije Bosne i Hercegovine iznosi 543 marke, dok je minimalna penzija isplaćena u septembru iznosila 445. Ovi novčani iznosi ne pokrivaju ni 20% potrošačke korpe. Cijene namirnica vrtoglavo rastu, tako da i osnovne životne namirnice za građane sa ovim primanjima postaju luksuz. Luksuz je, moglo bi se reći, sve. Sve je luksuz. Sve je luksuz na ova primanja. Recimo, ja sam penzioner, imam onu minimalnu penziju. Vidite kolike su oni novce uzeli na ovim poskupljenjima, a što bi trebalo, barem jedan dio da vrate građanima Bosne i Hercegovine. Međutim, to je i ono što su vratili, to je mizerija. A što su vratili? Pa vratili su, recimo, penzionerima su dali onu kao pomoć od 100 maraka. Ja sam opet mlađa, ja se više mogu snaći, ali starije osobe i kad su u pitanju i drva i kad je u pitanju male penzije, pa najviše poskuplo osnovne stvari, hrana, osnovne stvari, da ne nabrajam, ne luksuz neki, nego brašno, ulje, šećer, meso i tako to, baš prve i osnovne stvari. Ja imam njemačku penziju, ali znam kako se moj, sad sam penzionerom pričao i ovo, nije lako. A šta, poskupla hrana? Hvala Bogu da smo mi u Bosni napravili stambeni prostor gdje se stanuje. Da je zapadne su cijene namirnica, to je putar je ovdje skuplji nego u Njemačku. Ulje je od prilike koju u Njemačkoj. Jedino što je jeftinije nešto malo mjesto. Mogu li Bosanci i Hercegovci preživjeti njemačke cijene sa bosanskim platama? Pitanje je kojim bi se trebali baviti svi nivoi vlasti u našoj zemlji, tim više što se očekuje i dalji rast cijena do kraja godine. Više cijene namirnica donose i veći PDV koji se ipak slijeva u budžetske kase države. Nažalost, dakle, mi smo jedina država u Evropi, pa možda i u svijetu koja nije poduzela apsolutno nikakve mjere da bi zaštitila svoje građane, da bi našla bilo kakav modalitet da se ograniči rast cijena osnovnih životnih namirnica koje su neophodne za preživljavanje. Dakle, mi kao Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine nismo tražili ograničavanje cijena luksuznih proizvoda, niti cigareta, niti alkohola, niti kafe, ali brašna, mlijeka, soli, šećera, piletine, to svakako jesmo. Građani su prepušteni sami sebi, humanitarnim organizacijama te javnim kuhinjama koje su jedva kadre da nahrane sva gladna usta. Javne kuhinje
funkcionišu u izuzetno teškim uslovima, prvenstveno što je prouzrokovano poskupljenjima koja su evidentna u cijelom svijetu, pa tako i u državi Bosni i Hercegovini. Sama činjenica da smo mi do prije nekih pola godine plaćali kruh 98 feninga, sad da je ta cijena marku i 70, govori o tome u kolikom položaju se nalazi i funkcionišu javne kuhinje. Bilo kakav vid i oblik pomoći javnim kuhinjama u ovome momentu je dobrodošao, prvenstveno zbog prehrambenih namirnica. Za pomoć u namirnicama i toplom obroku sve je više zahtjeva od penzionera čija primanja ne mogu pokriti ni 20% potrošačke korpe. Javne kuhinje na području gradova Bihaća i Cazina još uvijek stižu odgovoriti na potrebe građana zbog zaliha i podrške koju su imali najviše od naših građana zaposlenih u dijaspori. Humanitarna organizacija Merhamet dobila je 8.000 maraka koje će biti utrošene za kupovinu paketa građanima u stanju socijalne potrebe. Dio je to iznosa od 44.000 maraka koji je grad Bihać izdvojio za nekoliko ovakvih organizacija, a koje su dio novčane podrške koja je iz federacije stigla za jedinice lokalne samouprave. Kako bi stekli uvid u stanje na terenu, odnosno u gradu Bihaću, nedavno su predstavnici Crvenog križa održali sastanke u mjesnim zajednicama, gdje je dogovoreno da se pripreme spiskovi građana koji su u lošem materijalnom stanju. Po tim podacima ići će i podjela pomoći za građane koji je trebaju, a kojih je, nažalost, u odnosu na prošlu godinu značajno više. Na tom sastanku je izražen problem velikog broja socijalnih kategorija u tim mjesnim zajednicama. Ta problematika se već vuče cijelu ovu godinu. To mi osjetimo po pritisku dolazaka građana u Crni križ. I ono što mi je na neki način možda i poražavajuće je to da dolaze i građani grada Bihaća koji su dobro bili nekad stojeći, živjeli neki normalan život. Uz Crveni križ i Merhamet, kao i ostala humanitarna udruženja, prva su adresa gdje se građani koji trebaju pomoć obraćaju. Potrebe rastu, pa je uz preko 250 obroka koji se svakodnevno dijele u Merhametovoj kuhinji, višestruko veći broj onih koji dolaze po pakete s prehrambenim artiklima. Ovaj zadnji paket sadržava 14 artikala i nastojećemo znači da i u sljedećoj podjeli budu zastupljeni svi prehrambeni artikli, a bili bi prezadovoljni kad bi mogli povećati taj broj, pogotovo kad je u pitanju sanitarni artikli koji su veoma skupi. Merhamet je danas dobio 8.000 maraka koji će biti utrošene na kupovinu paketa za građane u stanju socijalne potrebe. Dio je to iznosa od 44.000 koji je grad Bihać izdvojio za nekoliko humanitarnih organizacija, a koje su dio novčane podrške koja je iz federacije stigla za jedinice lokalne samouprave. Dio novca smo odlučili se da pomognemo javne kuhinje i Maret, Merhamet i Pomozi Ba, Crveni križ i Centar za socijalni rad, da oni u skladu sa svojom misijom, da oni u skladu sa svojim poslom, da oni svoje korisnike na neki način pomoglu. Time bi se u situacije kada je sve manje donatora, sve veći rast cijena prehrambenih artikala, makar malo ublažile posljedice inflacije kod građana koji teško žive. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine ostvarila je ubjedljivu pobjedu nad selekcijom Malija od 91-66 u prijateljskoj utakmici odigranoj u Sidneju. Naše košarkašice su još od uvodnih minuta imale vodstvo koje su konstantno podizale. U svakoj četvrtini bile su bolji rival te ubacile ukupno 14 trojki afričkoj ekipi. Ovaj meč ujedno je bio posljednja provjera za reprezentaciju Bosne i Hercegovine pred svjetsko prvenstvo koje će naše igračice otvoriti susretom protiv Porto Rika 22. septembra. A ovom informacijom mi završavamo večerašnji dnevnik. Hvala vam za pažnju i povjerenje.